Udruženje podvodnih aktivnosti TRB uspješno je okončalo realizaciju besplatnih kurseva ronjenja, jahanja i alpinizma za djecu i mlade sa područja grada Bijeljina. Aktivnosti su implementirane u okviru projekta Sport nije privilegija, koji se realizuje u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, a koji finansira Evropska unija i implementira razvojni program Ujedinjenih nacija. U prethodnih 6 mjeseci u sklopu ovog projekta udruženje podvodnih aktivnosti izvršilo aktivnosti na školi ronjenja, školi jahanja i školi alpinizma. Ukupno smo imali 87 polaznika, a uspješno je sve ove kurseve završilo 71 dijete. Znači, od toga je 44 iz socijalno ugrožene kategorije, a 49 je iz ruralnih područja. Kao jedan od bitnih stvari koja je proistekla iz samog projekta jeste formiranje alpinističke sekcije oko našeg udruženja i pokretanje formalne registracije kluba ljubitelja konja i konjičkog sporta koja gravitira na lokalitetu sela Popovi i što smatram da će biti značajno za sam grad, obogatit će jedan sadržaj u gradu u okviru van nastavnih aktivnosti. Saradnici na projektu koji su pružili značajnu pomoć i podršku u implementaciji aktivnosti bili su Centar za socijalni rad Bijeljina i Banja Dvorovi, koji im, kako ističu u TRB-u, uvijek izlaze u susret, pogotovo kada je riječ o aktivnostima koje su vezane za socijalno marginalizovane grupe. Evo, imamo već par godina ovu saradnju da možemo u kontinuitetu ispred Centra za socijalni rad da obezbedimo ove aktivnosti za djecu iz socijalno ugrožene kategorije, da ih tim dovedemo u neki ravnopravan položaj sa djecom iz ostalih kategorija, da mogu da sebi priušte i oko aktivnosti obuke za plivanje, za jahanje, te neke aktivnosti koje svakako ne bi mogle da nema ovakve organizacije, da nema ljudi koji su zainteresovani da pruže mogućnosti toj djeci. Mi nismo nešto posebno mogućnosti da u materijalnom smislu pomognemo, ali u svakom slučaju, imajući u vidu naše resurse sa kojima mi raspolažemo, mi smo dakle u prilici da zaista učestvujemo u jednoj korektnoj i dobroj saradnji, dakle ove tri organizacije već godinama to rade i ovo je ujedno najava da ćemo mi i ove godine ući u zajedničke aktivnosti, dakle u zajednički projekat, prije svega u organizaciji škole plivanja, a također i organizaciji škola ronjenja. Tokom završene konferencije za štampu, a u cilju uspostave dugoročne saradnje, potpisan je i okvirni sporazum o saradnji između Udruženja podvodnih aktivnosti TRB, Centra za socijalni rad Bijeljina i Banje Dvorovi, kojim su definisani osnovni principi saradnje u narednom periodu.